Poslodavci malih, mikro i srednjih preduzeća u Srbiji, u kojima radi oko 350.000 radnika, uglavnom zaposlenima isplaćuju minimalac. Minimalna cena rada u našoj zemlji u bruto iznosu je 343 evra, kaže predsjednik Saveza samostalnih sindikata grada Pirota Jovan Mijalković. Na sastanku Unije poslodavaca i sindikata Nezavisnost i samostalnog sindikata bi trebalo da bude doneta odluka o povećanju minimalne cene rada za narednu godinu. Mi smo 12. augusta imali sednicu Veća Saveza, tamo je bilo šest varijanti. Mi smo se opredelili za najbolju, to je da se izjednači cena minimalna zarada sa minimalnom potrošačkom korpom, a to je bilo u aprilu 37.500. Dogovor je bio ranijih godina, pre tri godine, da se 2021. godine to i ostvari. Međutim, poslodavci trenutno kao glavni argument iznose ekonomsku krizu izazvane pandemijom i oni su ispremni da možda i 10% podignemo potrošačku korpu, ali traže ustupke od vlade, a to je da se neoporezivi iznos zarade sa 16.000 podigne na 19.000 u bruto iznosu i još neke ustupke, neke povoljnosti, smanjenje poreza doprinosa. Minimalna zarada je zamišljena da se na neki način radnici zaštite u firmama kada ta firma zapadne u neke finansijske probleme i ispod toga ne može da se ide. Skoro 60.000 dinara iznosila je prosečna plata koju su u junu primili Piroćanci. To je za oko 300 dinara više od prosečne zarade na nivou Srbije. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, Pirotski okrug ima najbolji prosek plata, 56.047 dinara, odnosno 77.784 dinara sa plaćenim porezima. Svakog leta je očekivano da mi budemo kao grad u vrhu po prosečnoj zaradi, jer Tiga Tires već godinama ima tu praksu da 9. jula za junsku zaradu isplaćuje prvi deo regresa koji iznosi 15.000 dinara u neto iznosu. Znači 15.000 je jedna polovina i druga od 15.000 se isplaćuje 9. septembra. Tako da ćemo i u septembru biti negde u vrhu. 59.931 dinar je prosek u gradu. Babušnice na drugom mestu, jer i tamo Tiga Tires ima fabriku unutrašnjih guma i to znači je jasan pokazatelj ko je doprineo da prosek ode gore. Na trećem mestu je Dimitrov sa 47.000 i nešto i Bela Palanka je imala 44.000 prosek zarade za junsku zaradu. Bilo je slučajeva, kaže Mijalković, gde poslodavci nisu radnicima isplaćivali zarade koje su na računima firmi bile kao pomoć države zbog epidemije koronavirusa. Time će se baviti inspekcija rada u narednom periodu. Kada je reč o sindikalnom radu, Mijalković ističe da je predložio Uniji poslodavaca da svako preduzeće ili firma koje zapošljava bar 10 radnika osnuju sindikat. To bi, kako kaže, pomoglo da zaposleni lakše ostvaruju svoja prava.